velikoj akciji srpske policije Skener uhapšeno 46 osoba zbog mita i korupcije, koji su na taj način oštetile budžet za više od 7 miliona dinara, izjavio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Ne očekujem od Hrvatske da blokira Srbiju u procesu evrointegracija, kaže ministarka bez portfelja za evropsku integraciju vladi Srbije Jadranka Joksimović. Lideri Evropske unije dogovorili plan o migrantima. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je širokom akcijom hapšenja Skener uhapšeno 46 osoba osumnjičenih za privredni kriminal, pranje novca i mito. Oni se sumnjiče da su od 2007. godine do danas počinili više krivičnih dela pranja novca, zloupotrebe službenog položaja, zloupotrebe položaja odgovornog lica, primanje i davanje mita, čime je pričinjena materijalna šteta budžetu Republike Srbije, budžetu AP Vojvodine, budžetima više gradova i opštine i drugim privrednim subjektima u ukupnom iznosu od više od 7 miliona evra u protivvrednosti u dinarima u skladu sa deviznim kursom u trenutku izvršenja krivičnih dela. Prema rečima ministra, uhapšeni se terete da su oštetili budžet Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine i više opštine u Srbiji za više od 7 miliona dinara. Među tim osobama je i pet koji se sumnjiče da su od 2009. godine do danas izvršile više krivičnih dela pranja novca i prikrivali vlasništvo nad lokalima na Zlatiboru i stanovima, iako su znali da taj novac možda potiče od prodaje narkotika. Među uhapšenima je i 15 pripadnika Beogradske saobraćajne policije koji su izvršili krivično delo primanja mita, čime je pričinjena materijalna šteta od 3 miliona dinara. Uhapšen je i sudija za prekršaje u Guči zbog primanja mita, kao i službenica PIO fonda koja je unosila fiktivni radni staž pojedinim građanima, čime je budžet oštećen za 4,5 miliona dinara. Među uhapšenima je i bivši predsednik opštine Iđoš zbog zloupotreba prilikom izgradnje škole, kada je fond za kapitalna ulaganja Vojvodine oštećen za 8 miliona dinara, kao i policijski službenik u Sremskoj Mitrovici, koji je obaveštavao nelegalne trgovce duvanom o kontrolama. Paralelno sa tim, u Švajcarskoj je uhapšen Ivan Adrovac, suprug Maje Adrovac, osumnjičene za pomaganje u pokušaju ubistva biznismena Milana Beka, zbog sumnje da je izvršio više krivičnih dela, rekao je ministar unutrašnjih poslova. Britanski prinčevski par završio je dvodnevnu posetu Srbiji. Premijer Srbije ispratio je danas princa Charlesa i vojvotkinju od Kornvola, koji su u sklopu posete Balkanu nastavili putovanje u Crnu Goru. Princ Charles posetio je Srbiju nakon 37 godina, a sa suprugom Princ Charles posetio je Srbiju nakon 37 godina, a sa suprugom Kamilom obišao je Beograd i Novi Sad, prisustvovao prijemu kod predsednika Srbije Tomislava Nikolića i na večeri koju je organizovao srpski premijer. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Ruske Federacije u Beogradu Aleksandra Čepurina, koji je premijera upoznao sa pozitivnim pomakom u vezi sa idejom o bescarinskom izvozu Fiatovih vozila, proizvedenih u Srbiji na tržište Evroazijske ekonomske unije. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, juče je prihvaćen predlog o pokretanju procesa unifikacije trgovinskog režima između zemalja Evroazijske ekonomske unije i Srbije, koji bi trebalo da bude konačno usvojen u maju ove godine, što će omogućiti delovanje radnih grupa Srbije i Unije po pitanju Fijata i po drugim tačkama uzajemne trgovine. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić obišao je danas srpska sela i porodice u opštini Lipljan na centralnom Kosovu i tom prilikom rekao da Srbi na Kosovo i Metohiji nisu ostvarili svoja kolektivna prava, ali da će im država Srbije u tome maksimalno pomoći. Reagujući na protivljenje pristalica kosovske opozicije da na Kosovu bude formirana još jedna opština sa srpskom većinom, Prilužje, Đurić je rekao da Srbi na Kosovu i Metohiji nisu i neće biti raja, već slobodni ljudi koji su svoji na svome. Borba za opstanak Srba na Kosovu i Metohiji mora da se vodi na dva koloseka, od kojih je jedan politička borba za veći stepen političkih prava, a druga borba je borba za kvalitet života i opstanak svakog našeg čoveka, mesta i sela. Ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije Srbije Jadranka Joksimović izjavila je da od Hrvatske očekuje da ne blokira put naše zemlje ka Evropskoj uniji, već i da razume da je Srbija iskrena u uspostavljanju dobrih odnosa i sprovođenju reformi. Prema njenim rečima, Srbija je ispunila sve kriterijume kako bi do kraja juna ove godine otvorila pregovaračka poglavlja 23 i 24,
koje su i suštinski značajna za reformu Srbije, a koje se odnose na reformu pravosuđa, borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala i manjinska prava. Konstatujući da Hrvatska kao članica Evropske unije posjeduje mehanizme kojim bi mogla da uspori proces evropskih integracija Srbije, ona je podsjetila na brojne, kako je rekla, negativne poruke uoči nedavnih izbora u toj zemlji. Srbija je reagovala na odmeren i pravi način u duhu dobre saradnje i očekujem da će naše komšije razumeti da je Srbija iskrena u uspostavljanju dobrih odnosa i sprovođenju reformi, rekla je Joksimović. Ona je istakla da je važno da je Srbija uradila sve što je bilo potrebno i da veruje da će ostale države postupiti u skladu sa tim i u kontekstu dobrih odnosa. Proces Vojislavu Šešelju pred Haškim tribunalom, kao što je počeo, tako se i završava, presedanom, izjavio je danas predsjednik Nacionalnog saveta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić. Prema njegovim rečima, presedani su od toga da čovjek 12 godina leži u zatvoru bez presude, do toga da mu se sada omogućuje da ne bude prisutan prilikom izricanja te presude. Ljajić smatra da je to pokušaj da se izađe iz te situacije, pokušaj da se Hag reši problema, tako što će se rešiti na bilo koji način, samo da se time više ne bave. U izjavi za RTS on je rekao da vlada nikada nije rekla da neće izručiti Šešelja, već da je iznosila činjenice. Ovaj problem nije nastao u Srbiji, već u greškama tribunala koje nikada neće javno reći, istakao je Ljajić. Lideri Evropske unije danas bi trebalo da se usaglase sa turskim premijerom Ahmetom Davutoglom o planu od 8 tačaka za okončanje iregularnih migracija iz Turske u Evropsku uniju. Lideri su na samitu u Briselu dogovorili zajedničku poziciju o planu vraćanja desetine hiljada migranata Turskoj, koji predviđa da svi iregularni migranti koji na Grčka ostrava dolaze iz Turske budu vraćeni u Tursku. Za svakog vraćenog migranta Evropska unija će primiti jednog sirijskog izbjeglicu, koji će biti raspoređen među državama Evropske unije. Turska će također preduzeti sve neophodne mere kako bi sprečila nove morske ili kopnene rute za ilegalne migrante iz Turske u Evropsku uniju. Jednom kada se neregularni prelazi između Turske i Evropske unije zatvore ili bar značajno smanje, aktiviraće se šema za dobrovoljan humanitarni prijem, a zemlje članice Evropske unije će toj šemi davati doprinos na dobrovoljnoj osnovi. Pojedine tačke odnose se na ubrzanje vizne liberalizacije za Tursku, otvaranja poglavlja u pregovorima o pristupanju Turske Evropskoj uniji, kao i na ubrzanje isplate Turskoj od 3 milijarde evra za pomoć izbjeglicama, dok će Evropska unija izdvojiti dodatnih 3 milijarde do 2018. godine. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je prethodno da pregovori sa Ankarom neće biti laki i da Evropska unija mora da bude spremna da počne brzo da vraća migrante iz Grčke u Tursku, kako bi se izbegao faktor privlačenja pre nego što novi sistem stupi na snagu. Severna Koreja lansirala je danas balističku raketu u more kod istočne obale, samo nekoliko dana nakon što je lider te zemlje Kim Jong-un naredio dalje probe nuklearnih bojevih glava i raketa, saopštilo je Južnokorejsko ministarstvo odbrane. Portparol ministarstva naveo je da je raketa lansirana sa jugozapada Severne Koreje, prenosi AFP. Kako je navedeno, raketa je prešla 800 km do istočnog mora, ali za sada nije poznato o kom tipu rakete je reč. Nakon lansiranja balističke rakete, Sjedinjene Američke Države su pozvale Severnu Koreju da se uzdrži od poteza koji povećavaju tenzije. U gradu na jugoistoku Turske izvršen je bombaški napad na čijoj meti se našlo oklopno policijsko vozilo, javila je privatna turska novinska agencija Dogan. 4 osobe su danas poginule u 2 odvojene pucnjave u Ankari, a ekstremisti sa tim incidentima nemaju veze, saopštili su turski zvaničnici. U Ankari inače vlada napetost posle bombaškog napada u nedelju u kome je 37 ljudi ubijeno. Odgovornost za napad preuzela je ekstremistička grupa Jastrebovi slobode Kurdistana, koja je zapretila novim napadima protiv turskih bezbednostnih snaga. U Srbiji tokom dana sunčano i toplije, vetar slab, promenljivog pravca, maksimalna temperatura od 11 do 17 stepeni. U subotu ujutru hladno, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana u većini predela umereno oblačno, ponegde uz retku pojavu slabe i kratkotrajne kiše. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar, minimalna temperatura od minus 2 do 4 stepena, maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. U Beogradu tokom dana pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab zapadnog pravca, maksimalna temperatura 13 stepeni.
Sutra umereno oblačno i umereno toplo vreme. Minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna 13 stepeni. Više vesti pročitajte na sajtu bektvnews.com.